moja poruka ovdje je da negiranjem problema taj problem se ne rješava. Nestavljanjem te tačke na dnevni red taj problem se ne rješava. Vi kada imate neku bilo koju vrstu problema, izazov, neku dijagnozu, ne možete reći neću ja to, nemam to ili negirate to i kao vi ste to riješili. Skupština je prosto to negirala i nije riješila problem, nego problem je postao još veći. Tužba koja jeste opravdana sa aspekta da ugovorene obaveze nisu ispoštovane. Sa treće strane stvorili se formalno pravni uslovi gdje cijena goriva skočila za 50%. Mi smo uspjeli da ispregovaramo da u novom cjenovniku cijene budu 15% veće i kažemo mi preuzimamo 90% tih cijena. Ne vidim zašto to u ovakvim okolnostima ne bi odgovaralo bilo kome, jer neće penzioneri plaćati to, neće studenti, neće srednjoškolci, neće ni radnici gradske uprave i mnogih ustanova, preduzeća gdje to za radničke karte stvarno plaćaju firme, kompanije, ustanove, ministarstva za svoje radnike. Gdje imperati povećanje plata, gdje svi idu povećanje plata, gdje su sami prevoznici najavili povećanje plata, gdje cijena hljeba svih derivata proizvoda postala skuplja, prosto takvo je okruženje. Nemoguće da jedan grad, kad je cijeli svijet tim pogođen, uspije da do kraja, da kažem, se pravi gluv na takve stvari. Ovo je zaista problem koji treba da sada o njemu govori predsjednik skupštine i skupštinska većina. Mi smo pronašli rješenje. U redu, ako oni kažu da ovo nije dobro, šta je rješenje? Mi smo preuzeli 90%. Nismo pojedinačne i nismo radnički. Ali sam rekao način, mi ćemo za naše zaposlene to završiti. Evo, pitajte fabriku obuće Bema. Znači, da li ti radnici ili fabrika za njih plaća? Mnoge fabrike, mnoge kompanije. Rijetke su one koje to ne plaćaju ime radnika. Tako da to je jedna realnost. Što se tiče njihovog zahtjeva za vanrednu sjednicu, mene ako pitajte, spreman da bude sutra. Da bude u utorak, u srijedu, u četvrtak. Ja sam zato da javni prevoz funkcioniše. Onog trenutka, kada sam se borio 60 dana i sve preuzimali smo na teret grada, znao sam da se s tim možemo nositi. Sada sam rekao da zalihe i kapaciteti grada, koji su pola miliona gubici u dva mjeseca, 250.000 mjesečno, mi nemamo kapaciteta 100% da to prevalimo na sebe jer poznajem naše financije. Dakle, grad Banja Luka je spreman da poveća plate koje će nam tražiti još 1,5 milijuna iz budžeta. Dakle, ako na vrijeme na ovo ne reagujemo, grad nema sredstava da to daje iz budžeta, prevoznici to ne mogu da izdrže, prijeti će otkazi u tim kompanijama, prijeti će funkcionisanje javnog prevoza, ali to morate pitati one koji nisu kandidovali tu tačku. Ono što sam čuo iz njihove izjave da oni nisu ni htjeli da sjednu sa prevoznicima. A prije toga pričate, iste skupštinske većine je bila, ako gradonačelnik predloži, mi ćemo, ali on mora predložiti. Sad smo predložili, našli rješenje, zaštitili opet građane, zaštitili penzionere, zaštitili studente, srednjoškolce, najranjivije kategorije, njima se ništa desiti neće, ali ćemo ispoštovati ugovoren obavezu. Grad nema kapaciteta da budalaštinom SNSD-a, da neodgovornim potezima SNSD-a, koji su bili u slučaju poljoprivrednog zemljišta, u slučaju Đoke Ekvatora, pa sad u slučaju prevoza mi plaća milijonske oštete. Ova tužba njihova će uroditi plodom na sudu. Neće danas, ali hoće za godinu dana. Dobit će to na sudu, ako ide u tom pravcu. To piše član 12, 17, 19 ugovora. Čitajte, sve piše. To je milijonska tužba prema gradu. Što znači sad nećemo platiti, onda ćemo morati platiti gorivo i jare i pare i sudsku presudu. Ovo je neodgovorno ponašanje. To je ponašanje koje znači da je potpuno nepromišljeno i ne misli o posljedicama. Na kraju reći ovako. Ponašaju se kao da ne vode grad. Ponašaju se kao da nisu odbornici. Ponašaju se kao da on nije njihov grad. U redu, nek nam kaže šta su naredni koraci. Šta je rješenje? Oni su rekli, mi to nećemo, mi to ne želimo. Šta je koraci? Hoće dati vlada podršku. U redu, ajte da vidimo. Ali vam kažem, ljudi, preuzeti penzionere, kojih je preko 10-15 hiljada koji koriste javni prevoz, studenti i srednjoškolci koji je 10 hiljada, znači da su sve preuzeli na sebe. Vi ste promijenili ploču, recimo prije nekih mjesec i po dva, kad su imalo neke prve štrajkove, govorili ste im da se ne prave pametni, da ćete dovesti druge prevoznike, šta je sad? Da, gledajte, mi smo tada rekli da nismo spremni nakon 15-20 dana da uslišemo njihove zahtjeve. I izdalje stojim pri toj svojoj tvrdnji. Nismo bili spremni nakon mjesec dana. Htjeli smo da uzmemo 60 dana, dva mjeseca, da posmatramo cijene kretanja goriva. Imali smo jedno uvjerenje. I tako je globalno tržište diktiralo. Znači, doći do smanjenja cijene goriva, pa smo smatrali da se možda više ti uslovi ugovorom neće ispunjavati. A mi smo mogli da dva mjeseca
mi platimo. Mi smo iz budžeta grada danas pustili 300.000 konvertibilnih maraka na račune prevoznika da saniramo posljedice za dva mjeseca. Iscrpili smo sve naše zalihe. Mi smo znali koliko se možemo protegnuti, koliko možemo da se borimo, koliko možemo da izdržimo te namete. I znamo da se do kraja godine možemo i dalje protegnuti za penzionere, srednjoškolce i studente. Ali isto tako vidimo, ako čujete izjavu iz Srbije, predsjednika Vučića, da će ovo trajati 3-4 godine i ova kriza između Ukrajine i Rusije. Znači, ne vidimo kraj. A onda to znači da moramo neke stvari da ispoštujemo koji su ugovorom definisane, nismo zadovoljni ugovorom, nismo zadovoljni da prevoznici ucjenjuju grad i zato sam slao takvu poruku, ali sada kada smo pogledali situaciju 60 dana, kada smo uzeli sve parametre, kada smo sve izanalizirali, sve jasno precizirali i to sam im onda govorio, ne isrčavajte, preuzet ćemo na sebe. Međutim, oni su odmah tada skočili i bio sam protiv toga. Kada smo sjeli hladne glave, uzeli 60 dana, uzeli referentni period 2 mjeseca, sve razradili, na kraju mi smo izašli sa rješenjem. Novi cjenovnik neće znači povećanje. Novi cjenovnik je poštovanje ugovora, a mi ga preuzimamo u 90% kapaciteta. Ne mogu vjerovati da je neko protiv toga. I to je maksimalno koliko možemo. Apelujem na skupštinu s aspekta da preuzme odgovornost onih 50% koje oni imaju i 50% koje ja imam. Na kraju, prijedlog cjenovnika je od prevoznika koji ja kandidujem na skupštinu i 90% preuzimamo. Njihovo je bar da raspravljaju, trebali su bar u plenumu da raspravljaju. Napominjem da sam za to da vanredna sjednica po pitanju toga bude što se mene tiče sutra. Što mene tiče utorak, srijeda, za 1. ili 2. maj, apsolutno nemam nikakav problem, ali smatram da nemamo kapaciteta da ovakvu krizu odugovlačimo, jer ćemo imati i dalje gubitke, morat ćemo nadoknuti troškove, imat ćemo tužbu od 1,2 milijuna, koju evidentno gubimo jer je ugovor potpuno egzaktan, znači nema pravnika koji će reći da nije to tako. Ne vidim kud vodi ova pustolovina, osim da se neko inati meni, a nije to ništa meni, ili će možda reći jednom dijelu građana da će građan više se zbuniti do koga je. Pa nek će onda kriv sve u gradu, a njihova političke karijere, politički život ili nikakva odgovornost apsolutno ne interesuje. Gradonačelniče, kako je moguće da ste se našli u ovakvoj situaciji s obzirom da ste sam na glas da grad Banja Luka do sad ima najveći budžet u istoriji, a ne mogu se naći sredstva za prevoznike u ovom slučaju i doći do poskupljenja karata u ovom slučaju u jedinom gradu Republike Srpskoj, jer u ostalim gradovima neće doći do poskupljenja. Nemojte pored ostali gradovi nemaju javni prevoz. Nemojte da poredite, pitajte, ajde da vidimo kakav je to prevoz u Bijeljini, kakav je to prevoz u Trebinju. To se ne može nazvati u tom pogledu javnim prevozom. A šta je konkretno sa samim budžetom, s obzirom evo, da je Luka do sad ima najveću istoriju? Što najveći, stavljeno. Nema nikad veći, nikad snažniji, nikad bolje, ali moram ne ovo reći. Voda 2, koja nas je koštala 15 miliona, sad nas košta 20 miliona. Poskupla cijena. Hoću da vam kažem ovo, most koji nas je koštao 150.000 obnova u trapisima, sad košta 350.000 konvertibilnih maraka. 5 ulica koje nas je koštalo pola miliona, sad je 800.000. Znači, mi smo već povećani budžet iscrpli na poskupljenje čelika, željeza, olova, bakra, asfalta, svih građevinskih radova. Čak ova trava koja se kosi danas kad se kosi je skuplja nego što se kosila juče. Sve je poskupilo. I mi to povećanje od 37 miliona razlažemo na sva poskupljenja koje imamo s jedne strane. S druge strane, budžet je definisan. Šta znači budžet definisan? Mi imamo 37 miliona, ne mogu uzeti 37 miliona dati sve prevoznicima. Jer 37 miliona, jedno je za puteve, jedno je za vodu, jedno je za kanalizaciju, jedno je za struju, jedno je za sport. Evo, mi smo ovdje dali 100.000 za učionice. Hoću da kažem, ne damo 100.000 za FK naprijed, damo za prevoz. Znači, budžet je definisan. Nama je 1,2 miliona namijenjeno za funkcionisanje javnog prevoza. 1,2 miliona. Mi smo to probili u ovoj varijanti na 1,5 miliona. I procjenjujemo da možemo nadoknati tih 1,5. Ali preko toga nije moguće. Jer mi znamo kretanje budžeta, znamo punjenje budžeta i znamo još jednu stvar, da ćemo i na plate morati naći još dodatnih 1,5 milijuna u budžetu. Ako hoćemo da potrošačku korpu koja skuplja nadoknadimo svim radnicima u svim ustanovim preduzećima grada Banja Luka. Prema tome, to su sve veliki izazovi. Velike ekonomije su ovim ugrožene. Vidite stanje u budžetu Republike. Znači, prosto to je tako. Veći budžet, ali su svi troškovi skuplji i nama, nas sve to više košta.